U godini koja je iza nas, Ski klub Lukavac u potpunosti je ostvario zacrtane ciljeve. U okviru Ski kluba Lukavac nastala su prva skijaška iskustva, a tako će to prema najavama biti i u 2024. godini. Pa moram istaći da smo prilično zadovoljni i sve naše aktivnosti koje provodimo, znači i programe koje omogućujemo, znači djeci i omladini, su donijeli prilično dobre rezultate, gdje smo u proteklom periodu stekli odličan ugled i smatramo eto da je sve to doprinijelo da ove godine imamo negdje oko 150 učesnika na ski kampa. Na neki način mi je žao što je ostao određen broj djece, ovo moram spomenuti i žao mi je stvarno zbog toga. Zbog nekih organizacijono-tehničkih uslova nismo bili u mogućnosti da tu djecu priključimo ski kampu, što se nadam evo da ćemo i u narednom periodu i narednih godina to ostvariti. Ski klub Lukavac egzistira još od davne 1983. godine, da bi prestao sa radom početkom ratnih dejstava u Bosni i Hercegovini, i ta neaktivnost je trajala do 2005. godine, kada grupa profesora tjelesnog i zdravstvenog odgoja pokreće sekciju, to jest organizacioni oblik sportskog društva Lukavac pod nazivom Ski klub Lukavac, gdje su se uspješno iz godine u godinu organizovala škola skijanja pretežno na planini Vlašić kao i na skijalištu Kladanj. Ski klub Lukavac i ove godine kao i svih prethodnih u cilju očuvanja tradicije škole skijanja organizovat će školu skijanja za najmlađe polaznike, koja će biti realizovana na planini Vlašić pod nazivom Naučimo svi skijati, svi na snijeg, u trajanju od 5 dana. I ove godine kao i proteklih godina ski klub Lukavac organizuje ski kamp Jasmin Hankić Jasko na Vlašiću pod sloganom Naučimo svi skijati, svi na snijeg. I kao i svake godine, evo kažem, i ove godine ćemo da provedemo gore na Vlašiću taj petodnevni boravak. Zašto Vlašić? Ja odmah ovdje želim da istaknem, znači da su zbog toga, kažem, razlozi su ti da su najpovoljniji uslovi gore, odnosno najjeftiniji, i omogućava nam evo nekakvu saradnju i sve ono kroz iskustvo koje smo već dugi niz godina gore proveli, znači da to bez problema organizujemo. Iz godine u godinu broj članova se povećavao, što posebno ističu u ovom klubu. Posebno ih to raduje, kao i činjenica da je svake godine, pored članova koji dolaze sa područja grada Lukavac, sve više učesnika koji organizuje ski klub Lukavac, koji dolaze iz drugih gradova. Rezultat je to između ostalog dobre saradnje sa Univerzitetom u Tuzli. Pa moram istaći evo da stvarno da svi instruktori i profesori skijanja, znači ovdje da kažem da smo pored nas profesora tjelesnog i odgoja i sporta, ima i učesnika instruktora koji su, to su momci i djevojke koji su već upisali neke fakultete, ali dugi niz godina skijaju i ono uspješno sarađuju s nama. Naravno tu su i evo profesori sa Fakulteta za tjelesni odgoj i sport Univerziteta u Tuzli sa kojima usko sarađujemo, kao i samim fakultetom. Kroz, ajde da kažem, naučne skupove, seminare, stručne na koje mi redovno odlazimo, i imamo, mislim čak da imamo potpisan sporazum o naučno-stručnoj saradnji sa Fakultetom za tjelesni odgoj i sport. Pored organizacije ski kampova, gdje je osnovni cilj organizacija škole skijanja za dječake i djevojčice uzrasta osnovnih i srednjih škola, kao i za odrasle, te organizacija naprednih tečajeva skijaških disciplina za napredne grupe, već sa 5 godina možete postati član ski kluba Lukavac. Uzrast djeci otprilike je od 5 pa na više. Imali smo prošle godine i momaka, znači koji djevojaka koji su preko 20 godina, 21, 22 godine, koji nisu znali skijati, tako da eto kažem, taj program podrazumijeva oni koji uči skijati početnike, znači program za početnike. Imamo i program za napredne kategorije skijaša koji na isti način realizujemo gore na Vlašiću. Podsjećamo, do 2013. godine napredak u radu kao i drugi materijalno-tehnički uslovi su poboljšani
i ispunjeni su svi uslovi za formiranje zasebnog udruženja koje je iz postojeće sekcije prešlo u sportski klub pod nazivom Ski klub Lukavac i postaje članski Saveza Federacije Bosne i Hercegovine automatizmom po statutu istog i članski Saveza Bosne i Hercegovine. Kao i većina udruženja, i ovo udruženje prati javne pozive kako bi obezbijedili dostatna sredstva za rad istog. Što se tiče financija, moram priznati da znači najveći dio ovdje uzimaju roditelji, odnosno roditelji su ti koji snose te troškove. Mi kroz određene projekte koje na neki način raspisuje opština Lukavac i Ministarstvo Tuzlanskog kantona pokušavamo kao udruženje da dođemo do određenih sredstava koji uglavnom dajemo za nabavak opreme i tako dalje. A ovaj dio gore, što se tiče boravka na planini Vlašić, znači uglavnom finansiraju roditelji i mislim da je to, kažem još jednom, na neki način najprihvatljivija ponuda i mi se evo u proteklom periodu koji smo radili nismo imali na neki način prigovora i ovo stvarno je prilično povoljno i evo vjerovatno zato imamo i takav odziv. Poredski kampa u 2024. godini u Ski klubu Lukavac planiraju organizaciju vikend odlazaka na Bjelašnicu, Igman ili Jahorinu. Ipak sve je to determinirano u uslovima koje diktira visina snježnog pokrivača na ovim bosanskim ljepoticama.